Pa Pirot već ima značajne rezultate u saradnji sa Francuskom i sa ambasadom i sa Francuskom republikom. Pre svega osnova za sve to je velika francuska fabrika u Pirotu, francuski Michelin. I iz te saradnje sa fabrikom rodile su se mnoge druge koristi. Između ostalog videli ste i za školu, bilingvalno odelenje, a sada i ovo priznanje koje daje Ministarstvo spoljnih poslova Republike Francuske jeste privilegija za ovu školu i privilegija za naš grad. Frankofon jezik se govori u mnogim zemljama sveta i deca koje ovde izučavaju francuski jezik i obrazovanje su već u samoj prednosti, pogotovo u današnje vreme kada je konkurencija veoma velika. Tako da ta saradnja sa francuskom ambasadom, saradnja sa Michelinom i sa gimnazijom izdvaja i naš grad u odnosu na druge gradove u Srbiji. Vi znate da puno stranaca ima u Michelinu, to je svakako korisno za grad. Puno naših ljudi iz Michelina koji rade ovde idu u Clermont-Ferrand, u Francusku, u Rumuniju, čak imamo i predstavnike na Tajlandu, tako da ta razmena iskustava, razmena znanja je svakako više struka korisna za naš grad.